Profesor dr. Vesna Kopitović, pokrajinska sekretarka za zdravstvo, socijalnu politiku i demografiju, u ponedeljak u multimedijalnoj sali potpisala je protokol o međusobnoj saradnji u sufinansiranju nabavke i opremanje reanimobila za potrebe opšte bolnice dr. Đorđe Jovanović. Protokol su potpisali i gradonačelnik Zrenjanina, magistar Ivan Bošnjak, kao i doktorka Gordana Kozlovački, direktorka opšte bolnice. Zajednički projekat u koji su se uključili pokrajinski sekretarijat za zdravstvo, socijalnu politiku i demografiju, naravno grad Zrenjanin i opšta bolnica Đorđe Jovanović, a to je poboljšanje uslova i prevoza pacijenata iz opšte bolnice sa sekundarnog na tercijarni nivo, pristupanje grada Zrenjanina poboljšat će naravno pre svega reakciju u urgentnim situacijama. 1,5 miliona dinara koje je grad Zrenjanin iz sopstvenog budžeta izdvojio predstavlja deo koliko će biti investirano zajednički sa sekretarijatom i nadamo se da će pre svega građani, oni koji su u urgentnim stanjima, osetiti upravo pozitivne efekte zajedničkog projekta i da će nam pokazatelji, statistički pokazatelji, upravo opravdati naravno ovu zajedničku investiciju u narednom periodu. Jedan reanimobil koji je potpuno opremljen, mislim da treba ovom gradu i da je to početak naše saradnje. Pokrajinski sekretarijat je u prethodne godini opštu bolnicu Zrenjanin zaista posmatra kao jednu važnu ustanovu, jer ona zbrinjava veliki broj građana i stoga i prethodne godine uložio negde oko 35 miliona, planovi su dalji, saradnja sa lokalnom samoupravom naravno, bez primarne zdravstvene zaštite mi ne možemo imati dobru preventivu i ono što je zajednički interes to je da ta i preventiva i sekundana i tercijana zaštita bude pokrivena kadrovima. Stoga, u sklopu uvek nedostatka kadrova i kako uvek zdravstveni radnici i sve zdravstvene ustanove saopštavaju da je kadra malo, mi se trudimo da radimo na tome tako što smo zajednički amandmanima u Komisiji Ministarstva zdravlja gde radimo za Vojvodinu. Reanimobil koji je pokrajinski sekretarijat izdvojio je 4.200.000, on podrazumeva jedna ozbiljna sanitarno vozilo koje je zaista može da pruži sve, a ono što je dobro, to je da bez dobre opreme vi ne imate ni dobro vozilo, ni dobru pomoć, stoga je grad Zrenjanin zbog toga uložio taj drugi deo. U sklopu svoje organizacione strukture, opšta bolnica Đorđe Jovanović u prošloj godini pregledano je 59.044 sugrađana, izjavila je direktorka bolnice, doktorka Gordana Kozlovački. Ako vi uporedite tih 59.000 i nešto pacijenata koji su imali kontakt sa našom zdravstvenom službom i procenat prijema ispod 9% na dnevnom nivou, 8-9%, i činjenicu da smo duplirali smene noćne sa brojem ljudi koje imamo i činjenicu da jesmo prenapregnuti, ali da i dalje radimo vrlo stručno, kvalitetno, o čemu govore i naši indikatori kvaliteta, a i pokazatelji na nivou Srednje Banatskog okruga, jer oni imaju trend poboljšanja kada je u pitanju stopa smrtnosti od akutnog infarkta u kontekstu ugovora sa Institutom za kardiovaskularne bolesti u Kamenici i kada je u pitanju cerebrovaskularni izlet u kontekstu jedinice za moždani udar, gde smo mi napravili iskorak među ostalim opštim bolnicama. Tako je i ovaj potez jedan iskorak, jer zakon daje više mogućnosti, a u dogovoru lokalne samouprave, pokrajinskog sekretarijata i opšte bolnice je zauzet takav stav da je neophodno pomoći primarnom nivou zdravstvene zaštite i u ovom delu koji se tiče vrlo složenih kliničkih stanja i kadrovski, znači u smislu prateće službe kao što je anestezijološka, specijalist urgentne medicine, medicinski tehničar i specijalizovani za urgentna stanja, pa i evo tehnički, da moramo i tu biti jaki i spremni za sve poteze unutar 24 sata. Ovim protokolom će sve tri strane regulisati međusobne obaveze vezane za sufinansiranje, a sve u cilju nabavke vozila i neophodne opreme za zbrinjavanje bolesnika sa urgentnim potrebama i njihov hitan transport u referentne ustanove.